Sadaka Allahu l'azim. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Zamolimo ga, draga braćo, u ovom mubarek danu petku da nas počasti, da uživamo u bereketima Ređepa i Šabana i da nas Allah počasti da dočekamo mubarek Ramazan. Salavat, selam, pečat u svih poslanika Muhammedu, časnoj plementoj porodci, vrlim ashabima. Molim Allaha Đelešanuhu da iskreno svjedočimo da je on jedan jedini i da svjedočimo da je Muhammed pečat poslanika njegovi. Molim Allaha da budemo dostojni ovoga svjedočanstva, da budemo proživljeni s onim koji su to svjedočili i da budemo u džennetu zbog toga svjedočanstva. Amin. Draga braćo, jedan od velikana je govorio, kada bi me pitali da li želiš da pred svojim ocem i majkom na sudnjem danu polažiš račun ili pred Allahom Đelešanu, on je kazao, ja bih da pred Allahom polažim račun. Više imam pouzdanja u ljubav dragoga Boga prema meni, njegovu pravednost, njegovu milost, nego što će moji roditelji prema meni biti samilosni i pravedni. Kada govorimo o Allahovim lijepim imenima, i hvala Allahu, ušli smo u tu temu, evo već nekoliko hudbi se družimo sa Allahovim imenima, milostivi Ar-Rahman, samilosni Ar-Rahim, Al-Melik, Vladar. Glavni zadatak je upravo ovo što se u kuranskom ajetu kaže: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدْعُوهُ بِهَا. Zaista Allah ima najljepša imena, pa tim imenima dozivajte Allaha. Ne samo da dozivamo Allaha svojim riječima, insan doziva Allaha svojim postupom. Kad zna da je Allah milostiv, pa se smiluje svome djetetu i pomiluje ga po glavi, on pokazuje da je svjestan Allahovoga imena Ar-Rahman. Dozvolite da danas dopunim samo jednu misao koja me evo gotovo 7 dana od prošle džume prati, a to je da jedna od bitnijih stvari za razumijevanje Allahovoga imena El-Melik. Allah je El-Melik. Allah je huvallahu alladhi la ilaha illa hu. On Allah je, nema Boga sem njega, pa kaže Allah El-Melik. On je vladar. Ono što nam ovo ime daje posebno bitno za onaj kontekst u kojem smo mi danas. Najopasnije stanje čovjekovo jeste stanje porobljenosti njegovoga uma i njegovoga srca. Kad se zarobi srce i kad se zarobi um u ono što je zlo, u ono što je loše, u ono što je negativno, tada je šejtan završio svoj posao prije nego što je počeo djelovati prema ljudima. Kada kažeš El-Melik, da je Allah vladar, ti se sjećaš riječi Allaha Dželešanuhu: وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Allahova je vlast, ne samo na ahiretu, maliki je umidin, vladar sudnjega dana, nego je Allahova vlast i na ovome svijetu. Vlast stvaranjem, vlast održavanjem i vlast konačnicom. E sad, između stvaranja i konačnice, čovjek zanemari ovaj dio kada imamo privid kod pojedinih ljudi da neko drugi donosi odluke, da će nečija druga volja biti provedena, a ne Allahova. Zbog čega je ovo bitno? Sa jednim sam mladim insanom razgovarao. Jednostavno, njegove rečenice govore da tevhid, vjeru u jednoga Boga, treba rasplamsati u njegovom srcu. Ima tog, ima tih iskrica, one su tu, ali su one pokrivene. Čime? Mišljenjem da neko mimo Allaha odluči šta se desi. Jer te to parališi. Ne možeš da radiš, ne možeš da učiš, ne možeš da djeluješ, ne možeš da se trudiš. Kaže, isti je onaj koji laže i onaj koji istinu govori. Nije isti. Isti je onaj koji ulaže napor i onaj koji je lijen. Nije isti. I ovo ime Allahovo, kad dozivaš Allah, kaže, ja Melek, o gospodaru moj, koji si jedini istinski vladar. Svačija vlast, sema Allahove je njegov privid u njegovome postojanju koje je ograničeno. Ograničeno tačkom koja se zove rođenje i tačkom koja se zove smrt. Između te dvije tačke ti možeš pokušati poput ribice u akvarijumu, da misliš da je akvarijum da. Ali kad tad dođeš do stakla, vidiš, ne možeš dalje. Ono što nam ovo ime pomaže, draga braća, ja bih vas molio, molite Allaha, on je Melik, on je vladar, da oslobađamo naše generacije od misli da se išta u ovome svijetu može desiti, a da dragi gospodar to ne dozvoli. Ništa se neće desiti mimo Allahove volje.
I mi kada učimo u Mektebu, وَبِلْ قَدَرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَلَى, da sve što se dešava, ljudima se činilo pozitivno, negativno, teško, lako, slatko, gorko, sve što se dešava, Allah je htio da se to desi. Sad, šta, kako te to oslobađa? Vi znate da često s jednim dragim insanom i džematlijom hodam pa razgovaramo i odlučio sam da to bude i poruka za današnju džumu. Mi često citiramo onaj ajet إِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda. حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنْفُسِهِمْ, dokle god oni ne počnu mijenjati svoje unutrašnje stanje. Jer kako je u našim srcima, tako nam i u džematima. Kako je u našim mahalama, tako je u našim državama. Kako je u našim državama, tako je u našem umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nema, ne možeš pobjeći od toga. I sve je, sad je zahtjev onoga ko uči ljude vjeru, da nauči insana, da koliko god se čini situacija, ne daju nam ovi, ne da ovaj mladi čovjek, sve što ima problema, kaže pa ne daju nam, pa spriječavaju nas, pa mi bi ovako, pa mi bi ona. On je sebe zarobio u zidove koji se zovu, nažalost, zabluda da je iko drugi vladar sem Allaha dželle. Drugi može imati vlast neko vrijeme, ali ta vlast prolazi. I ovaj ajet, i time ću završiti, draga braća, koliko god nam se čini suptilnim, kaže Allah dželešanu, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne promijeni sebe. Kaže jedan od mojih učitelja, kaže, gajir bi gajir. Kaže, ti promijeni svoj odnos prema Allahu, Allah će poredati stvari u životu, promijenit će on tebi. La tu gajir, kaže, nemoj promijeniti, la ju gajir, kaže, nemoj se ti mijenjati na bolje. Kaže, neće ti ni Allah promijeniti. Ja molim Allaha da mijenjamo stvari na bolje. Ja molim Allaha da ništa od dobra ne smatramo mali. To što heftu ne dođeš na sabah u svoj džan, dođi jednom u heft. To što nisi nešto uradio dugo, uradi. Sloni šeitanu obje noge. Jer on hoće da nas slomi. On hoće da nas slomi. I evo, hvala Allahu, pa smo mi uspjeli da se otmijemo od njega. Molim Allaha da stalno mijenjamo stanje na bolje. Molim Allaha da nas ne prepusti samima sebi nikoliko treptaja. Evo, kaminja. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى وعلى دراغم الله وصلاة والسلام فتشت سيح بسلانيكا محمد وشاسنا فلمن توفورة سيبلي مسحابنا زوى درugi ديو خدبي چيستو سرستايمو يمي يدني درugi ما كاجمو الله امانت الله نا امانت سبزيرم دا چو سليدي چو هفتو بيتي نا پوت pozvao me kadija Palestine da budem na jednoj konferenciji koja se zove Kuc. Ja vam želim da naučimo dovu Resulullaha kada se sa jedni sa drugima rastajemo. Resulullah nas je naučio da kažemo jedni drugim, Allahu vas ostavljam i vašu vjeru i vašu vjeru i konačnice vaših života i vaše porodice. Ja molim Allaha da vas sve čuva. Mi hvala Allahu nismo doživjeli to što su oni doživjeli. Oni su narod koji ima domovinu, ali nema državi. Oni su narod koji ima domovinu, ali nema državi. Oni žive pod strašnom represijom koju čitav umet gleda i sve kompletno čovječanstvo koje kaže da drži ovaj do vrijednosti nekakvih, vi vidite šta se sa njima dešava. Znao sam, ako bih to odbio, a nije mi drago zbog okolnosti pod kojim moram ući, kroz vojnu kontrolu koju moram iz Jordana ući u Palestinu, rekao sam koliko je meni značilo od 92. do 95. tokom agresije kad je neko odlučio da dođe u Bosnu i da nas podrži. I da nama i kaže niste sami. Upoznao sam Bošnjake koji su živjeli u Damasku, koji su se borili sa Palestincima da zaštite Kuci Šerif. Neki od njih bio sam i u kućama njihovim u Damasku. Ovo je mali doprinos. Ja vas molim, koliko god se čini ono što mi imamo mali, problem koji imamo jeste ako svoje oči usmjerimo prema nekim drugim stvarima, a zanemarimo ono što nam je Allah dao. Jutros kad sam ustao na sabah, ja kažem subhanallah, ja osvanuh u državi u kojoj se moj narod pita, u kojoj muslimani imaju svoj subjektivitet, nisu objekat nečih politika, nego imaju pravo. Ja vas molim, ozbiljan odnos prema državi. Nama je država ta koja nam je, hvala Allahu dželešanuhu, okvir kroz koji mi živimo. Prenijeti ono
ovu dovu Rasulullaha, kad se rastajemo, mi kažemo Allahu na emanet. Allahu, ostavljam vas, draga braća, ostavljam vašu vjeru da vam je Allah čuva i meni i vama i ostavljam konačnice naših dijela. Da Allah učini da nam zadnje riječi budu La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi hamdal kamilin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سرمدا إلى يوم الدين Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te da nam najdraži dan bude dan kada ćemo pred tobom stajati. Molimo te taj dan nas počasti da nam pokloni sve blagodati koje si nam dao. Da nam grijehe naše oprostiš i da nam dobra djela naša uvećaš. Molimo te, gospodaru, neka među nama niko ne bude daleko od tebe. Molimo te, vrati nas, naše porodice, naš narod i vrati svakog iskrenog insana sebi. Najvećim te imenom molimo, ne prepusti nas samima sebi nikoliko treptaj oka. Čuvaj nas, gospodar, dok hodimo po zemlji. Čuvaj nas kada nas pod zemlju spusti i čuvaj nas na dan kada ćeš nas ti proživjeti. Molimo te, gospodaru, pobriši nam sve grijehe između dvije džume. Molimo te, gospodaru, zbog grijeha naših nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodaru, počasti nas da prenesimo svoje vrijednosti sljedećim generacijama. Molimo te, gospodaru, da iza nas ostanu oni koji će govoriti La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Čuvaj nam, gospodaru, vjeru koju si nam ti poklonio. Gospodaru, ti si nam vjeru poklonio, nismo to tražili, pa te molimo da je čuvaš, to od tebe molimo. Gospodaru, sačuvaj nam vjeru u srcima našim i počasti nas da tebi kao vjernici dođemo. Smiluj se nama, roditeljima našima, prisutnim i odsutnim. Ojačaj umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam na svakome mjestu. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.